Pred većnicima i odbornicima lokalnog parlamenta na sednicama koje će biti održane ove nedelje naći će se važne odluke. Do sada je predloženo 16 tačaka dnevnog reda. Biće imenovan sekretar Skupštine grada i biće doneta odluka o potvrdi mandata novom odborniku liste Aleksandar Vučić za našu decu. Odbornici će razmatrati usvajanje izveštaja o izvršenju budžeta grada za prvih 6 meseci ove godine. Zatim će treća tačka dnevnog reda biti usvajanje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Pirota za prvih 6 meseci. Ovdje bih samo htjela da kažem da su na prihodnoj strani plan je ostvaren sa 43%, na rashodnoj strani otprilike 34%. Sljedeća tačka dnevnog reda je također donošenje jedne odluke o konvertovanju potraživanja u udeo grada Pirota u kapitalu privrednog društva Tigar AD i Tigar obezbeđenje. Ovdje se radi o stvari o tome da lokalna samouprava poštuje preporuku i prihvata preporuku vlade Srbije koja je na jednoj od sednica donela zaključak da se izvrši konverzija potraživanja da bi ova firma opstala i da bi radnici i dalje radili u toj firmi. Na dnevnom redu sednice su izmene dopune generalne regulacije Pirot centar. Sljedeća tačka se također odnosi na plan detaljne regulacije jednog lokaliteta Ravnište u okolini sela Ponor. Ovdje se radi o zainteresovanosti jedne firme iz Brusa koja želi da na ovom terenu radi solarno postrojenje i površina je negde oko 4 hektara. Razmatraće se i odluka o utvrđivanju posebne naknade za uređivanje javnih parking prostora i izgradnju javnih kolektivnih garaža. Radi o promjeni cene, cena je povećana, to važi za one investitore koji grade stanove, porodične kuće, tako da ukoliko žele, ukoliko nedostaje neko parking mesto, znači povećava se cena te naknade. Dimitrijevićeva ističe da je važna odluka o pokretanju postupka za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva izgradnje postrojenja za proizvodnju toplotne energije iz biomase. Pričamo sada o ekologiji, o zaštiti životne sredine, tako da je javno-komunalno preduzeće Gradska toplana spremno da uđe u javno-privatno partnerstvo da bi se izvršila rekonstrukcija postojećeg sistema daljinskog grejanja i da bi sa mazuta ili komprimovanog gasa prešli na drvnu biomasu. Veoma je značajan projekat. Na dnevnom redu je izveštaj o radu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Zbog epidemiološke situacije sednica Gradske skupštine biće održana u sali Doma kulture u petak 24. septembra. Većnici zasedaju u sredu 22. septembra. Obe sednice počinju u 10 sati.